Pravoslavni sveštenik iz Srebrenice Aleksandar Mlađenović, inače osoba koja je blagosidjela prostorije općine Srebrenica kada je nelegalno smijenjen zamjenik načelnika Srebrenice Hamdija Fejzić, pozvao je jučer Srbe iz tog grada na proteste ispred policijske stanice u Srebrenici nakon što je policija uhapsila dvije osobe koje su 6. januara pucale iz vatrenog oružja. Sve se to desilo dok su lokalni Srbi prolazili pored kuće povratnika Bošnjaka u Potočarima. Uhapšeni su Goran Aleksić i Nikola Grujičić. Okupljeni Srbi protestovali su sinoć i tražili hitno puštanje privedenih, a pridružio im se i načelnik općine Srebrenica Mladen Grujičić. Tokom noći okupljeni su se razišli, a privedeni su ostali u pritvoru. Za televiziju Bir dešavanja iz Srebrenice danas je prokomentarisao Hamdija Fejzić, nelegalno smijenjeni zamjenik načelnika općine Srebrenica. To ništa nije neobičajno, svaki praznik, bilo koji da bio vjerski, neki drugi praznik koji oni obilježavaju, pa čak i kad mi obilježavamo 11. juli, kad nam je dženaza, oni stvaraju probleme i ovo je, pokazuje da i za te grupe koja to radi stoje određena ljudi, u stvari, evo vidite u ovom slučaju te lokalne ovdje, ovaj sveštenik Pop, pa i načelnik opštine Srebrenica, pa evo i zamjenik novi koji je zamijenio mene, Momčo Cvetinović, on je bio prisutan i on svojim prisustvom i svojim zahtjevima žele da se oslobode oni koji to čini, a oni su sigurno ti koji čini po njihovom diktatu i njihovim nagovorom to. To nam govori da onaj ovdje se radi o centralizovanom sistematskom uznemiravanju povratnika na ovog prostora. Policijska patrola onda kad je to prijavljeno, kad se doznalo, kad je taj povratnik objavio taj snimak na tim društvenim mrežama, to vam je samo znak onaj koja policija to jest čuva ovdje mir i koja čuva povratnike i koji je njihov zadatak. U stvari, oni su u sistemu politike koja također želi samo da uznemira, to jest podržava sve one koji uznemiravaju povratnike. Mislim da policija dosta toga, ne samo u ovom slučaju, u ovim slučajima, kad tako, da tako kažem, gleda kroz prsa na sva ta dešavanja koja se ovdje dešavaju, a odnosno se na provokacije prema povratnicima. Pitanje dok se možemo da izdušimo mi ovakve pritiske, jer vidite da mi nemamo pomoć ni od koga, ni od međunarodne zajednice koja je eto po svojoj nekoj ulozi misiji trebala da bude zadužena ovdje da nam taj mir takav dostojan čovjeka obezbedi. A danas stižu reakcije sa svih strana zbog novih dešavanja u Srebrenici, na koja su Bošnjaci ovog grada koji je preživio genocid gotovo pa i navikli. Federica Velk, evropska parlamentarka, poručila je da Bošnjaci ne treba da se plaše da žive u RS-u. Krajnje je vrijeme da se interveniše, poručila je Velk. Jakub Bjelamović, analitičar instituta New Europe, reagovao je na nerealne scene iz Srebrenice kako ih je opisao. Nakon hapšenja dvojice osumnjičenih koji su zapucali dok su prolazili pored kuće bošnjačkih povratnika, Srpsko pravoslavno svećenstvo okupilo je gomilu sa srpskim zastavama ispred lokalne policijske stanice u pokušaju da izvrše pritisak na policiju da ih pusti. Srpski nacionalistički gradonačelnik Srebrenice Mladen Grujičić također se pridružio gomili kako bi optužio medije na državnom nivou i direktora Memorijalnog centra Srebrenica za raspirivanje skandala, stoji u njegovoj objavi na platformi X. Harun Buljina, predavač na prestižnom univerzitetu Harvardu u Sjedinjenim Američkim Državama, također je podijelio svoju reakciju na platformi X. Kada sam vidio prvih 6 riječi naslova na slici, protesti ispred policijske stanice u Srebrenici, pretpostavio sam da se preživjeli genocida bune što se na njih puca, ali ne, prijatelji strijelaca su protestovali što su oni uhapšeni, stoji u reakciji Buljine. Lokalni Pop i načelnik općine Srebrenica predvode proteste ispred policijske stanice radi uhapšenih osumnječenika koji su pucali po kućama povratnika kod Potočara. Establishment generira zlo. Zakon i red ne može zaživjeti jer ga ruše radikalni fanatici i nacionalistička ološ. Kada se ovakve stvari dešavaju kontinuirano i godinama, to onda više nisu incidenti, već sistematsko zastrašivanje i jasna poruka. Ono što su htjeli u ratu presuđeni zločinac Karadžić i njegovi sljedbenici sada u miru pokušava završiti Dodik, poručuje bosansko-hercegovački režiser Dino Mustafić. Srpski nacionalistički gradonačelnik Srebrenice se pridružio gomili i zajedno sa Srpskim pravoslavnim svećenstvom zahtjeva oslobađanje osumnjičenih, dok također okrivlje vodstvo Memorijalnog centra Srebrenica za skandal. Nestvarno, gledamo linč u stvarnom vremenu, poručuje Jasmin Mujanović, politički analitičar.
Njihove uvrede, objede i napade doživljavam kao pitanje obraza. Ne bih imao gdje na onaj svijet da je drugačije. Kogod je pucao, znao je tačno gdje i zašto puca i šta želi da kaže. Lokalna policija je u pravilu uključena u svako maltretiranje starosjedilačkog stanovništva u istočnoj Bosni, poručuje Emir Suljagić, direktor Memorijalnog centra Srebrenica.